Nakon večerašnjeg Amidži-show takmičari elite imaju razloga za uzbuđenje jer ih očekuje veliko iznenađenje. Kako je već poznato, utorkom se u eliti dešavaju emotivna priznanja i razotkrivanja osjećanja, pa će večeras biti interesantno vidjeti da li će se taj obrazac ponoviti. Godinama unazad utorkom takmičari elite otkrivaju svoje najdublje osjećanja i prestaju da se kriju od svojih cimera. To je postalo tradicija koja uvijek iznova izaziva pažnju gledalaca, a večerašnje iznenađenje dodatno podiže tenziju i očekivanja. Spekulacije kruže da će se večeras u eliti pojaviti popularni pevač Ljuba Alčić kako bi podigao atmosferu do usijanja. Ova najava sigurno će dodatno uzbuditi takmičare i gledaoce, a ostaje da se vidi kako će reagovati na ovu neočekivanu posetu. Nakon emisije Amidži-show, eliti će postati epicentar zabave i emocija uz mogućnost Ljubine posete. Očekuje se da će takmičari ovog utorka otvoriti svoje srce i podeliti svoje najdublje emocije sa publikom. Sve u svemu, veče puno uzbuđenja je pred nama. Naime, na imanju će se održati žurka kako se Miljana Kulić i Mateja Stanković priznale svoje emocije jedno drugo i čak se i poljubile ispred ostalih cimera. Gledaoci, ali i takmičar elite zanima da li će večeras javno Anđela Đuričić i Nenad Marinković Gastos pokazati svoje emocije po prvi put se poljubiti ispred cimera.